Iznošenjem dijela materijalnih dokaza protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića završeno je današnje jednočasovno ročište u sudu Bosne i Hercegovine i najavljeno novo za 22. maj, kada će tužilaštvo nastaviti da iznosi dokaze. Podsjećamo, Dodik i Lukić se terete za krivično djelo iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine neizvršavanje odluka visokog predstavnika, za što je predviđena kazna od 6 mjeseci do 5 godina zatvora, ali i zabrana političkog i drugog djelovanja u javnim institucijama na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Prilikom utvrđivanja koji je pristupio ročištu, Milorad Dodik nije želio da ustane i potvrdi svoj dolazak, zbog čega je dobio opomenu sudije Sene Uzunović, a zatim je postupio prema pravilima suda. Nastavljamo glavni pretres u krivičnom predmetu protiv optuženih Milorada Dodika i Miloša Lukića, koje je optužnica tužilaštva Bosne i Hercegovine tereti za krivično djelo neizvršavanja odluka visokog predstavnika iz člana 203a stav 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 54 istog zakona. Na današnje ročište pristupili su za tužilaštvo. Dobar dan, časni sudac, tužiteljica Niva Skanevčev i pripravnica volonter Ivana Peršić. Hvala. Dobar dan, tužilac Nedim Ćosić i stručna saradnica Elma Helje Čekić. Hvala. Hvala lijepo. Optuženi Milorad Dodik. Optuženi. Tu su. Kada se obraćate sudu, vi to znate. Ili ustanite. Tu su. U redu, hvala. Branilac optuženog. Pokat iz Banja Luke. Hvala vam lijepo. Konstatujem da ročištu prisustvuju pravni savjetnici u timu odbrane prvooptuženog, odvjetnik Ante Nobilo iz Hrvatske i advokat Goran Petronijević iz Republike Srbije. Optuženi Miloš Lukić. U redu. Branilac optuženog. Hvala vam lijepo. Konstatujem da su ispunjene zakonske pretpostavke za održavanje glavnog pretresa. Ročište se snima audio-video tehnikom, izvorni zapisnik je tonski zapisnik. Tužilac Nedim Ćosić je kao materijalni dokaz planirao da predstavi 30 novinskih članaka iz domaćih i regionalnih medija, koji, kako je objasnio, potvrđuju da su Dodik i Lukić ipak svjesno odlučili da ne primjenjuju odluke visokog predstavnika. Obzirom da prema tezi odbrane prvo i drugo optuženi nisu bili svjesni odluka visokog predstavnika kojima se obustavlja zakonodavna aktivnost u odnosu na dva zakona koja su izglasana Narodnoj skupštini Republike Srpske, te da su oni samo obavljali svoju ustavnu i zakonsku dužnost. Međutim, sudija Sena Uzunović medijske članke nije prihvatila kao dokaz. Sud cijeni da novinski članci, kao ni obavijesti informacije sa portala, ne mogu biti dokaz u krivičnom postupku, jer je ocjena suda, a što je i u skladu sa praksom apelacionog vijeća ovog suda, da novinski članci i tekstovi predstavljaju mišljenje njihovih autora, te se ne može smatrati da su isti zasnovani na autentičnim i provjerenim informacijama ili činjenicama iz kojeg razloga ni ne mogu biti pouzdan dokaz. Tužilac je zatim nastavio s izvođenjem materijalnih dokaza, među kojima su bile i odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita, koga vlast Republike Srpske ne priznaje, a kojima se sprečava stupanje na snagu zakona koje je donijela Narodna skupština Srpske, odnosno zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH, izmjena zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske. Branioci Dodika i Lukića su naglasili da je i sam tužilac rekao kako su odluke visokog predstavnika preuzete sa internet stranice OHR-a, te da na njima nema Šmitovog potpisa i pečata. Sudija Uzunović je kazala da će sud cijeniti ove dokaze naknadno u okviru glavne stvari.